da Bilbija za sada namješta u loptu i vidjet ćemo hoće li on izvesti upravo ovaj prekršaj. Hoće Bilbija, šanse 1-0! 1-0 vodi Sarajevo, strelac Amer Bekić! Odmah su gostujući futboleri kaznili promašaj Ermina Gađe, sjajno ubacivanje Nemanje Bilbije, upisao je još jednu asistenciju u ovoj sezoni. A Amer Bekić postiže gol za vodstvo Sarajeva od 1-0. Evo još jedno. Traži ofsajd poziciju domaći. Međutim, ništa nije signalizirao pomoćni sudac. Evo to se i na terenu osjeti. Centar šut, prebačena lopta na drugu stranu, ima li gola, ima 2-0, 2-0 vodi Sarajevo, Leo Benko. Prva utakmica, zvanična, prvi gol, hrvatskog glava, Leo Benko za vodstvo Sarajevo od 2-0. Sjajno prebačena lopta na drugu stativu, evo još jednom, krasna peta. Iskreno nisam vidio kome se tu radi, ali ono što je najbitnije za Sarajevo jeste da golom Leona Benke vode rezultatom 2-0. Bekić. Bekić, as. Duga lopta na Leona Benku. Ima li ofsajda? Benko, Benko, Benko! Leo Benko, drugi gol, i to kakav! Priželjkivali su ga cijelo jesen navijači fudbalskog kluba Sarajevo, a evo sada su ga i dočekali. Nema ofsajda, pogriješio je, mislim da je to bio Čović, nije sada ni bitno u ovoj situaciji, Hadžić krenuo pa stao, a Leon Benko pokazuje zašto je bio jedan od najboljih fudbalera Hrvatske lige. Fenomenalan lob za visoko.